Kad govorimo o oblicima ulaganja u zlato, kao što ste rekli, postoje dva načina. To je ulaganje u fizičko zlato. Financijski analitičari to još znaju zvati safe haven gold, ili ti ulaganje u papirnato zlato ili ETF-ove, analitičari to zovu performance gold. Razlika je, sama riječ kaže fizičko zlato. Kupnjom fizičkog zlata zapravo kupujete zlato u fizičkom obliku, raznim polugama ili zlatnicima, i takvo zlato zapravo najviše služi za stabilizaciju vlastitog portfelja. Jednako ga je lako prodati kao što ga je kupiti, ali u načelu klijenti ga drže na duže staze. Long run investicija. Kad govorimo o performance goldu ili ETF-ovima, odnosno papirnatom zlatu, takvo zlato ili takva investicija služi za kupnju i prodaju ili špekulativne češće transakcije. Ono što je važno znati je da treba pomno odabrati koje ETF-ove kupiti, obzirom da nam je povijest pokazala, točnije čak i prošla godina kad je Trump najavio carine na metale, ali i drugu imovinu koja dolazi iz drugih zemalja, u ovom slučaju iz Europe. U jednom kraćem periodu 4000 tona fizičkog zlata bilo transportirano iz Londona, odnosno Europe, u New York, iz razloga što velik dio ETF-ova nije bio pokriven u fizičkom zlatu. Treba znati isto tako da se u jednoj godini proda puno više zlata nego što je fizičkog zlata. To znači da jedan dobar dio ETF-ova ili papirnatog zlata nije pokriven fizičkim zlatom.